Glavna smetnja na magistralnom putu Banja Luka Klašnice bez funkcionalne naplatne kućice trebale su davno biti uklonjene, ali nisu. Ni danas nije poznato kada će biti. Iz preduzeća Putevi Republike Srpske navode da su im ruke vezane. A na ovom mjestu nedavno je jedno lice poginulo. Prije nekoliko dana pukom srećom izbjegnuta je još jedna nesreća sa tragičnim posljedicama. Bilo kakvo potpisivanje ugovora o uklanjanju kućica bez dobijanja mišljenja KSŽ-a nas vodi u djelo. I svako ko se žalio kasnije ima mogućnost da traži nadoknadu izgubljene dobiti. Znači, javno preuzeće Puteve Republike Srpske čini sve što je njegovoj moći da ukloni naplatne kućice. Ali ne možemo mi ući u uklanjanje naplatnih kućica bez zakonskog osnova. Mi moramo potpisati ugovor. Kad potpišemo ugovor, ostavljamo rok za žalbu. A ako niko ne iskoristi taj rok za žalbu, mi krećemo u radove. Ispred kućica postoji saobraćajna signalizacija, pretpostavljam da smo većina nas ovdje vozači, gdje jasno kaže ograničenje brzine kroz kućice 40 na sat. Ja ne vjerujem da kogod poštuje ograničenje, pa ja ga prekorači 10-20%, da mu se išta može desiti na kućicama. Vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Putevi Republike Srpske Nenad Nešić istakao je i da još nije poznato koliki dio treba da dobije ovo preduzeće od povećanih akciza na naftu i naftne derivate. Kad budemo znali koliki je taj dio, mi ćemo vidjeti šta su to prioriteti u Republici Srpskoj i u skladu sa vladom Republike Srpske sa određenim ciljevima, mi ćemo se tako i ponašati. U prostorijama preduzeća Putevi Srpske danas je sa predstavnicima Arhitektonsko-građevinsko-geodetskog fakulteta u Banja Luci potpisan sporazum o saradnji. Kako je rečeno, cilj ovog sporazuma je davanje doprinosa stručnog usavršavanja studenata ovog fakulteta kojima će biti omogućeno prisustvo na gradilištima kojima rukovodi navedeno preduzeće.